Iako vremenski uslovi nisu bili na strani organizatora humanitarnih muzičkih festivala, u prijatnom ambijentu rasadnika Brest u Staroj Pazovi, program nije otkazan, a nije nedostajala ni vera da će sve proteći u najboljem redu i da će cilj sa kojim se ova manifestacija organizuje biti ostvaren. Cilj ovog festivala je prikupljanje novčanih sredstava za teško obolelu decu sa teritorije opštine Stara Pazova. Konkretno ova akcija namenjena je za Stefana Subotića, dečka iz Belegiša koji boluje od leukemije. Sav prihod na ovom događaju, kao i sutrašnjem koji se održava na rasadniku, bit će posvećen Stefanu i sav prihod prikupljen na tom događaju bit će namenjen za njegovo lečenje. Nastupaju Ritam Nereda, Mortal Kombat, KBO, Crveni karton, ukratko Štef, lokalni bendovi Četvrta dimenzija, Krave na putu i Godišnji odmor, iz Beške bend Po kratkom postupku. Svi učesnici su se rado odazvali pozivu. Ispred benda Godišnji odmor, znači kad god, u svako doba noći, mogu da kažem, svirat ćemo, podržat ćemo takve humanitarne akcije. Znači, nebitno u kakvim uslovima, na kakvoj opremi, bitno da se svira i bitno je da se humanitarna akcija održi i naravno da se prikupi novac, sredstva za pomoć kome je potrebno. Udruženje građana Svi zajedno, koje je osnovano prošle godine, već za subotu najavljuje još jedan muzički festival. Naziv festivala je Heads Up, malo je drugačija vrsta muzike, elektronska je, nastupit će 20-ak DJ-eva, 15-16 domaćih i 4 strana. Krajem avgusta u najavi je sljedeća humanitarna akcija, a to će biti krčkanje, takmičenje u kuvanju gulaša ili pasulja uz zanimljive, zabavne i muzičke sadržaje za sve generacije.